druga petnička škola molekularne biologije, PCR u biološkim i biomedicinskim istraživanjima, održava se u istraživačkoj stanici Petnica od 24. do 29. septembra. Ovaj program organizuju timovi Centra za humanu molekularnu genetiku Biološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu i Odeljenje za biologiju istraživačke stanice Petnica. U radu škole učestvuje 15 studenata osnovnih i postdiplomskih studija sa nekoliko univerziteta u zemlji i regionu. Tokom narednih nekoliko dana polaznici škole će kroz interaktivna predavanja, intenzivan laboratorijski rad i bioinformatičke vežbe imati mogućnost da savladaju neke od glavnih izazova koje se pred njih postavljaju. A druga ovogodišnja letna naučna škola za učenike 8. razreda osnovne škole na programu je od 25. septembra do 8. oktobra. Kroz dve nedelje intenzivnog rada, ali i druženja, polaznici će se upoznati sa osnovnim temama različitih naučnih disciplina koje su zastupljene u obrazovnom programu istraživačke stanice Petnica, osnovama naučnog metoda i praktičnog rada. Njih 82 će imati priliku da na radionicama, predavanjima, praktičnim vežbama u laboratoriji i nizu drugih aktivnosti iskuse kako izgleda baviti se naukom. Osim toga, polaznici će učiti da koriste literaturu, pišu naučne tekstove i izlažu rezultate svog rada. 29. septembra u Petnici će biti održana Noć istraživača, tako da će polaznici letnje naučne škole imati priliku da aktivno učestvuju u toj manifestaciji.